U okviru programske aktivnosti Crvenog krsta socijalna delatnost Crveni krst Ivanjica dobio je drugu tranšu od 330 prehrambenih i higijenskih paketa od Crvenog krsta Srbije. Tokom novembra mjeseca započeta je distribucija za porodice korisnike pomoći Crvenog krsta Ivanjica. Spiskovi korisnika sačinjeni su u saradnji sa Centrom za socijalni rad, a na osnovu evidencije o broju korisnika u stanju socijalnih potreba. U samu realizaciju distribucije, pored Crvenog krsta Ivanjica, uključeni su i NVO Zajedno podrška i osobe koje rade u seoskom području, Centar za socijalni rad, mladi, osobe sa invaliditetom koji su angažovani u Crvenom krstu preko Nacionalne službe za zapošljavanje. Distribucijom paketa bit će obuhvaćene socijalno najugroženije porodice, među kojima su ugrožene porodice iz udaljenih seoskih sredina, samohrana staračka domaćinstva, porodice na granici ostvarivanja prava i socijalne zaštite, porodice bez stalnih prihoda, korisnici novčane socijalne pomoći, porodice sa više dece i porodice koje imaju invalidno lice.